Kaže uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala na početku ove sure, وَذَّرِيَاتِ ذَرْوَا فَالْحَامِلَاتِ وِقْرَا فَالْجَارِيَاتِ يُسْرَا فَالْمُقَسِّمَاتِ أَمْرَا إِنَّمَا تُعَدُونَ لَصَادِقُ وَإِنَّ الدِّينَ لَوَاقِعُ. Uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala na početku ove sure zaklinje se sa četiri stvari, a nakon toga spominje jednu ogromnu, veoma bitnu stvar. Pa kaže uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala, tako mi onih koji pušu snažno. Allah Jelšanu se zaklinje vjetrovima koji pušu snažno i podižu prašinu prilikom puhanja. Tako mi onih koji pušu snažno, tako mi vjetrova. I onih koji teret nosi, oblaci. Uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala zaklinje se veličanstvenim stvorenjima, zaklinje se vjetrom. Kao jedan vid Allahove vojske, jer je vjetar Allahova vojska. Pa se zaklinje uzvišeni Allah jednim od svojih stvorenja, a to su oblaci. Pa kaže i oni koji teret nose, oblaci. I oni koji plove lagano, a to su lađe. Pa se zaklinje uzvišeni Allah vjetrom, zaklinje se oblacima, zaklinje se lađama. I oni koji naredbe sprovode, a to su meleki. Istina je zaista ono čime vam se prijeti. Allahu akbar. Innema tu'adune lesladiqo. Ono čime vam se prijeti, ovi koji ne vjerujete, prijeti vam se proživljenjem, prijeti vam se sudnjim danom, prijeti vam se kaznom, džehennemom. Innema tu'adune lesladiqo. Ono čime vam se prijeti je apsolutna istina, wa inne dine, wa inne dine lewaqi, nagrada i kazna sudnjeg dana sigurno će biti. Pa dva ajeta nakon četiri zakljetve, nakon što su uzvišeni Allah s.w.t. zakleo, šta? Wadharijati dherwa, zaklinje se vjetrovima, zaklinje se oblacima, zaklinje se lađama koje plovi, zaklinje se uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala melekima, nakon toga spominje stvar zbog koji se uzvišeni Allah zakleo, innema tu'adune lasadiqo, ono čime vam se prijeti i ono što se obećava, apsolutna je istina, wa inne dine lewaqi', zaista će se desiti sudnji dan, nagrada, kazna, zbog onoga što ste vi radili nas na dunjaluku, bit ćete sigurno nagrađeni. To će se apsolutno desiti i bit ćete nagrađeni ili kažnjeni shodno svojim djelima. Pa pogledajte kako uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala nabraja svoja stvorenja, zaklinje se velikim svojim stvorenjima i nakon toga dolazi jedno veliko upozorenje, dolazi potvrda, dolazi jasno pojašnjenje da je tačno istina ono čime je došao Muhammed alihi salatu wasalam i da će se dan proživljenja, dan polaganja računa, dan nagrada, dan kažnjavanja, da će se zaista desiti. Svakako da vjernik kada pročita ovakve ajete, jača to njegov iman, jača njegovu spoznaju i jača njegovu želju da se pripremi za taj dan polaganja računa. Innema tu'adune lasadiqo, doista ono čime vam se prijeti, ono što se obećava je istina. Nema sumnje, ne smije vjernik sumnjati jednog momenta da li će ljudi biti proživljeni i da li će biti nagrađeni ili kažnjeni shodno onim svojim djelima koji su radili.